sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U Beogradu je posle teške bolesti u 56. godini preminuo Dragan Simović, privrednik i savjetnik ministra spoljnih poslova. Simović je bio potpredsjednik i dugogodišnji član Nemačko-srpske privredne komore. Još od njenog osnivanja 2016. godine bio je izuzetno angažovan, ambiciozan i posvećen član koji je dao veliki doprinos razvoju bilateralnih odnosa Nemačke i Srbije. Za sobom je ostavio suprugu, ćerku i sina.